Prekvalifikacijom više od 100 Prijedorčanki nastoji doći do posla u tekstilnoj industriji. Više u javljanju kolega iz Prijedora, odakle se javlja Branka Kesić. U prostorijama mjesne zajednice Raškovac uz podršku udruženja Žena Berek u Prijedoru je organizovan kurs krojenja i šivanja. Ovaj besplatni kurs organizovan je zbog otvorenih radnih mjesta u tekstilnom preduzeću Lena, osnovanom na temeljima nekadašnjih skontoproma, koje je zbog nedostatka radne snage ovog profila zatražilo pomoć pri radnom osposobljavanju novih kadrova. Iz ovog preduzeća najavljuju da bi u tekstilnom pogonu do naredne godine trebalo da zaposle oko 200 radnika. Uz pomoć sredstava grada Prijedora i Kraljevine Norveške, prije 4 godine u Raškovcu je prvi put organizovan kurs krojenja i šivanja kroz koji je prošlo 70 žena. Od njih je 20 zaposleno, a sada se ponovo ukazala potreba za ovom radnom snagom. Ponovo je organizovan besplatan kurs za oko 150 žena. Želim da naučim da šijem, to mi je onako primamljivo i volim to da radim. A usput, ako savladam to, želim da se zaposlim, da malo domirim radni staž koji im je potreban da bi išla u penziju. Nisam nikad rada, završila sam 87. godine. Jednostavno posao je potreban. Među polaznicama kursa je i Dušica Šarac, koja je završila pravni fakultet. Za lične potrebe želi savladati zanat, ali i za slučaj da ne bude posla u struci. Razmišljala sam i o tome, danas sutra ako ne nađem posao, ne bi mi bilo teško da radim i ovaj posao dok ne nađem svoj profil. Evo, za 7 dana ona uspije da savlada mašinu. Znači, najvažnije je da ona zna sa ovim automatskim mašinama rukovoditi, da bi mogla sjesti i proizvoditi. Potreba za radnicima tekstilne struke ukazala se u preduzeću Lena. Ovo preduzeće sklopilo je ugovor sa britanskim kupcem. Tvrde, ovakva vrsta obuke je dobro došla zbog nedostatka radne snage. Do naredne godine u planu je prijem oko 200 radnika. 30 radnika već radi i proizveli smo do sad nekoliko hiljada tih bluza za ovo mjesec dana kako smo krenuli raditi. Naime, naš je plan do nove godine da uposlimo 100 radnika do nove godine, a ostali su poslije nove godine. Preduzeću Lena kažu da su sa britanskim kupcem postigli dogovor o kontinuiranim porudžbinama za narednih 10 godina.